zalagat ćemo se da se svakom sugrađaninu odredi socijalna karta na osnovu čega bismo pravilno raspoređivali finansijsku pomoć kroz socijalne institucije. Ovakvom uštedom sredstava moglo bi se više izdvajati za pomoć samohranim roditeljima i podsticati natalitet. Porodica je osnovna ćelija društva, te prema tome treba podići osnovne porodične vrednosti, jer ona je izvor ljubavi, kulture, vaspitanja i moralnih vrednosti. Skladna porodična atmosfera je preduslov upravo za rešavanje depresije i agresivnosti. A sve je to povezano sa stvaranjem dobre društvene klime, bogatog društva i zadovoljnih ljudi po ugledu na evropske monarhije kao što su Švedska, Norveška, Danska i Španija. Koalicija za Kraljevinu Srbiju je jedina opcija koja je za suštinsku promenu i podizanje na viši nivo porodičnog, moralnog, kulturološkog, društvenog, sociološkog i političkog kvaliteta. Zato zaokružite broj 4, živeli.